Bog svima, dragi moji, ja sam Ivana Plehinger, dobrodošli u ovu srijedu na moj YouTube kanal. Razmišljam kako su ovih dana svi nešto na nekakvim dijetama, jako se pazi što se jede, pa smo i ja i moj muž isto u svemu tome, ali uvijek se nešto ono, proširiš se malo na nekim mjestima na kojima ne bih htio i razmišljam kako su svi na dijeti. I misli si, čovječe Boži, puno bi nam korisnije bilo da smo zapravo na jednoj sasvim drugoj dijeti. I o toj dijeti ću vam ja sada pričati, a o stvarnoj dijeti ću vam, s kojom sam najviše uspjela smršaviti, ću vam zaista reći nešto na kraju, obećajem. Dakle, ovako sam razmišljala. Toliko se žalimo, toliko negativno razmišljamo, da bi nam bilo puno mudrije da si napravimo sedmodnevnu dijetu u kojoj ćemo jako paziti jesmo li se žalili i jesmo li negativno razmišljali. I evo koji vam prijedlog dajem i zazivam vas da mi se priključite u tome. Ja to radim s vremena na vrijeme, ja to zapravo radim cijelo vrijeme jer si snimam misli na takav način. A ako ste se vi prvi puta susreli s ovim, pozivam vas da mi se priključite minimalno 7 dana. O čemu se radi? Dakle, idućih 7 dana kad primijetiš da si se počeo žaliti na nešto, ili da si počeo negativno razmišljati, odmah te sekunde uzmeš svoj mobitel, svi unutra u njima imamo one bilješke, ili ako ne želiš biti toliko moderan ili nije ti to prirodno, dakle znam mnoge koji vole zapisivati, imaj si uvijek blizu sebe neki blokić i u njega zapiši tu rečenicu koja se negativno pojavila iz tvojih usta ili u tvojim mislima, zapiši odmah tu rečenicu i odmah ju pretvori u pozitivnu. Dakle, koja god da je negativna rečenica bila, tipa, ne znam, evo ako ćemo baš o dijetama, joj kako sam si debela ili zašto sam se toliko udebljala ili ne izgledam dovoljno dobro, moram na dijetu, na primjer, usnimiš si tu rečenicu u glavi i zapišeš si, moje tijelo je savršeno zdravo. Moje tijelo je upravo onako kako u ovom trenutku treba biti i ja radim sve što mogu da moje tijelo bude još zdravije, još ljepše i tako dalje. Dakle, na takav način ćete svoju misao preformulirati u pozitivnu. Pazite samo da to nikad nije napravljeno u budućnosti. Afirmacije se moraju raditi u sadašnjosti. Iako pričamo o budućnosti, što je zapravo futur, jel tako, ako ćemo o jeziku pričati, one moraju biti rađene u sadašnjosti. Vjerujem da ste se većina vas susreli sa time i u knjizi sam moje pričala o tome. Uglavnom, ista stvar, ako primjetiš da se žališ na bilo što, usnimi si tu rečenicu i od nje odmah napravi pozitivnu rečenicu, rečenicu u kojoj nema žaljenja. Te će ti se rečenice kupiti u tvojoj bilježnici do kraja dana. I ono što vas onda molim, navečer pogledajte sve te rečenice koje ste vi formulirali u pozitivne i te pozitivne rečenice si nekoliko puta izgovorite i obećajte samima sebi da ćete one negativne zaboraviti i da ćete se koncentrirati na ove pozitivne. Dakle, mi smo na takav način napravili jedan velik, velik pomak. Dakle, kao da smo smršavili vašu sve ove neke vaše terete smo zapravo stvarno smršavili. Stavili smo vas na dijetu toga, dakle, da ste vi na takav način kontrolirali svoje misli. U početku vam to neće biti lako. To se trenira, uvijek kažem, to se trenira kao trbušnjaci. Ja sam to razvila sada do velikih razmjera u kojima čim primijetim negativnu misao, ja ju odmah zaustavljam i mijenjam ju na neku pozitivnu. A ovo kada ćete si to zapisati, to će vam biti zapravo jako zgodna evidencija da vidiš, aha, ovo sam ti rekla. Dakle, pričamo o negativnim razmišljanjima i o žaljenju sada, jel može, smo se dogovorili. Idemo dakle zajedno u to, veseli me što će mi se toliki od vas priključiti. Molim vas da dolje komentirate, možete napisati, ali ajmo ovako, nemojte pisati u komentare. Možete pisati naravno kako vam se sviđa ta ideja, kako se s time nosite i tako dalje, ali možete i napisati te rečenice koje su sada postale pozitivne. Dakle, nemojte negativne rečenice pisati. Napišite samo one pozitivne rečenice koje ste iz negativnih promijenili u pozitivne. I na takav način ćemo mi zapravo malo isto iščistiti u ovim komentarima sve one nekakve rečenice koje su, ili žaljenja koje su bile ono negativne i tako dalje. Veseli me jako da vidim i sve to skupa, a obećala sam da vam ispričam koja je stvarno dijeta koja je meni najviše pomogla. Dakle, vi znate da sam godinama radila na televiziji
I bio je zapravo, mislim, nakon što rodiš, nezgodno je to što svi odmah čekaju da si jako odmah utegnuta. Vi svi znate koji ste imali djecu, koji ste rađale, znate kako nam tijelo izgleda nakon poroda, a ja se trebam vratiti mjesec dana nakon toga na televiziju. Dakle, nije baš to bilo lako skinuti sve, ali ono što je meni bilo najlakše je Montinjakova ideja, ne nego dijeta, koja, dakle, imate njegovu slavnu knjigu koja se zove Jedem, dakle, mršavim, ali da vam kažem to šta je to zapravo u bazi i zašto je to meni bilo najjednostavnije, jer ti zapravo nemaš previše stvari o kojima moraš razmišljati, ne trebaš ništa vagati i tako dalje, nego samo znaš što s čim jedeš, a što s čim ne jedeš. Dakle, ne jedeš, ne miješaš proteine i ugljikohidrate. Dakle, ako jedeš meso ili ribu, nećeš to jesti uz tjesteninu ili krumpir ili rižu, nego ćeš to jesti uz salatu ili uz povrća poput brokula, blitva, kupus i tako dalje. Dakle, stvar je tog što s čime jedeš. Ako jedeš primjerice tjesteninu, dakle ako jedeš ugljikohidrate, onda ih ne miješaš znači s proteinima, nego ih jedeš. Dakle, ako si napravila tjesteninu, onda ćeš tu tjesteninu, napravit ćeš umak od paradajza, od patlidžana, od tikvica, dakle sa povrćem ćeš to jesti, što mi je isto tako bilo vrlo jednostavno za kombinirati. Stvari koje ne jedeš, što je meni najveći problem bio, ne jedeš šećer, nego ga mijenjaš nekakvim zdravim izborima, jel, tipa, ne znam, bazgin šećer ili takve stvari. Onda ne jedeš ništa bijeloga, dakle ako jedeš brašno, onda je to integralno brašno, jel? Dakle, pa tražiš onda integralnu tjesteninu. Dakle, ne jedeš šećere, ne jedeš cjelovito i ono što je meni jako teško bilo, ne jedeš krumpir uopće. Dakle, međutim, bilo mi je vrlo jednostavno to napraviti i nisam ništa morala posebno se oko toga koncentrirati, a vrlo sam lako skinula dosta kilograma i onda zapravo ono što je kod te dijete super, to zapravo uopće nije dijeta, nego ti možeš to usvojiti kao nešto što jedeš zapravo čitav život na takav način i onda cijelo vrijeme zapravo uspijevaš kontrolu sa svojim kilama držati. Eto, i to je kod te Montinjakove dijete fantastično. Evo, da ne ispadne da sam vas dovela do ovdje i pričala samo o duhovnim dijetama, da vam nisam rekla i nešto korisno vezano uz zaista dijete, da mi ne mislite da sam vas namamila na ovaj video, jel, pa sam s vama podijelila i nešto što nema nikakve veze s duhovnošću, ali ima veze sa našim boljim životom, a to je razlog zašto ja ove videe snimam uvijek i zašto u njima uživam vam iz srijede u srijedu i hvala vam što ste i vi ovdje. Ako vi imate neke savjete i za dijete, zašto ne? Napišite ih ovdje pa da podijelimo i to jedni s drugima. Nema uopće nikakvih problema. Uglavnom, kao i uvijek, na kraju svakog videa ja vam želim svako dobro i spoznaju da je uvijek samo dobro. Ispred svih nas, dragi moji. Vidimo se iduću srijedu. Bok! Ajmo na dijetu, bok! Dragi moji, ako vam se svidio ovaj video, stisnite like i dijelite ga onima koje volite. Pretplatite se i na moj kanal, to ne košta ništa naravno. I ajmo se družiti i na drugim društvenim mrežama, pronađite me i na Instagramu i na Facebooku, a i vidimo se ovdje svaku srijedu. Bok!